Biblioteka Matice Srpske je najstarija srpska nacionalna biblioteka i prva javna naučna biblioteka u Srba. Nastala je 1826. godine u Pešti osnivanjem Matice Srpske. Za javnost je otvorena u avgustu 1838. godine u Tekelijanumu. Zajedno sa Maticom 1864. godine biblioteka je preseljena u Novi Sad. Između dva svetska rata biblioteka Matice Srpske je nastavila da deluje kao javna i naučna biblioteka. Posle Drugog svetskog rata biblioteka se intenzivno razvija i od 1948. godine postaje centralna matična biblioteka Vojvodine. Samostalna ustanova postaje 1958. godine. Od osnivanja Univerziteta u Novom Sadu doprinosi razvoju naučnog rada, praktično obavljajući i funkcije univerzitetske biblioteke. Po bogatim zbirkama koje pružaju izvanredne mogućnosti za kulturno-istorijska i naučna istraživanja i raznovrsnim vidovima bibliotečko-informacionog rada, Biblioteka Matice Srpske je savremena biblioteka južnoslovenskog značaja. Najstarija srpska nacionalna biblioteka, Biblioteka Matice Srpske, danas ima više od 3,5 miliona knjiga i publikacija na srpskom i još 109 jezika u svom fondu. Biblioteka posjeduje najveći elektronski katalog u Srbiji u kom je više od 1.170.000 publikacija. U tom dugom periodu sa 3,5 miliona publikacija, sa 150 zaposlenih, sa 9 odeljenja, sa vezama sa preko 320 institucija u 50 zemalja sveta, sa obaveznim primjerkom svih štampanih stvari koje se objavljuju najpre u Jugoslaviji, sada u našoj zemlji, i prema svim pravilima kako radi nacionalna jedna biblioteka, dakle, jer sve što u njoj jeste kulturno dobro, sa 7 čitaonica, sa 5.000 čitalaca. Ja sve navodim ove podatke da bi se videlo o kakvom dinamičnoj ustanovi je reč, jer često se misli o bibliotekama da su to neke stajaće kuće u koje zalazi tek poneko. Biblioteka Matice Srpske je kroz 3 zakona koji su nedavno doneti u Skupštini Republike Srbije prvi put dobila status koji zaslužuje. To su zakoni o bibliotečkoj informacionoj delatnosti, zakoni o kulturnim dobrima, dakle o staroj retkoj knjizi, i zakon o obaveznom primjerku. U 20 članova u tim zakonima, osim toga što imamo svoj poseban član, dakle nabrojane te sve dužnosti i obaveze sa garancijom da se finansira iz budžeta, sa matičnošću za Vojvodinu, za matične biblioteke i za visokoškolske, što radimo u stvari od 1948. godine neprekidno. Možemo reći da je Biblioteka Matice Srpske danas jedna ustanova koja poštuje tradiciju, ali u tu tradiciju unosi moderne, savremene načine delovanja, da je to ustanova čiji je status čist, rešen i koja, recimo, u ovim velikim problemima, ekonomskim i drugim, je uspela jedina da iz sredstava nacionalnog investicionog plana dogradi novo krilo zgrade, dakle novu zgradu koja ima oko 4.500 kvadratnih metara, jer sav to bogatstvo koje svakodnevno stiže treba na adekvatan način smestiti i zaštititi, što i radimo u našoj radionici za knjigoveznici, na odeljenju za zaštitu. Kada se govori o razvoju i bibliotečke delatnosti, danas u našoj zemlji možemo posmatrati više segmenata, dakle od odnosa prema onome što čini baština, pa do, recimo, nekih najmodernijih načina delovanja. Recimo, šta ću vam reći, Biblioteka Matice Srpske ima najbogatiju zbirku starih i retkih knjiga, a istovremeno ima najveći elektronski katalog u Srbiji.
U biblioteci Matice Srpske čuvaju se i veoma bogate zbirke starih i retkih knjiga koje su nastajale od 1826. godine kada je nastala i biblioteka. Zbirka rukopisnih knjiga sadrži 671 rukopis na raznim jezicima, a među njima je 487 ćirilskih rukopisa iz vremena od 13. do 19. veka. Najstarija knjiga u zbirci je Matičin apostol, najstariji sačuvani apostol srpske redakcije punog sastava, ispisan na pergamentu u 13. veku, a jedna od najlepše pisanih i ukrašenih knjiga biblioteke je Psaltir Gavrila Trojičanina, prepisan u manastiru Sveta Trojica kod Pljevalja 1643. godine. U njemu su i 3 minijature, Car David, Sveti Đorđe i Sveti Sava i Simeon. Biblioteka Matice Srpske posjeduje 16 inkunabula, knjiga štampanih do kraja 15. veka. Biblioteka Matice Srpske nadaleko je poznata po veoma bogatim zbirkama starih srpskih štampanih knjiga. To su najbogatije zbirke takve vrste. One obuhvataju izdanja od prve srpske štampane knjige 1493. 4. to je Oktoih Đurđa Crnojevića, pa do izdanja 1867. godine koja je granična za staru srpsku knjigu. Ovdje se nalaze i vredne publikacije na stranim jezicima, inkunabule, elzevire. Među njima posebno se ističe kosmografija Klaudija Ptolomeja iz 1486. godine, zatim knjiga Hartmana Šedela, to je knjiga Hronika, sa drvoreznom ilustracijom grada Šapca iz 1496. godine. Od srpskih izdanja iz vremena starog srpskog štamparstva 15. 17. veka, osim Oktoiha Đurđa Crnojevića, valja istaći i izdanja Božidara i Vićenca Vukovića u Veneciji, zatim knjige iz manastirskih srpskih štamparija, iz Gračanice, Mileševe, Mrkšine crkve. Veoma vredne zbirke su knjige i periodike iz 18. i 19. veka. Tu je stematografija, bakrorezna knjiga Hristofora Džefarovića iz 1741. godine, zatim izdanja Zaharija Orfelina, Dositeja Obradovića, Petra Petrovića Njegoša, Jovana Rajića, zatim knjige Vuka Stefanovića Karadžića, Branka Radičevića i drugih srpskih stvaralaca i pisaca 18. i 19. veka. Posebno treba istaći i staru srpsku periodiku. Ovdje se čuva najstariji srpski časopis, slaveno-srpski magazin Zaharija Orfelina iz 1768. godine. Zatim tu su prve srpske novine koje su objavljivane u Beču 1791. do 1992. Druge srpske novine iz 1792. 1994. Treće srpske novine, takozvane Davidovićeve novine, koje su izlazile od 1813. do 1822. godine, također u Beču, a tu je i najstariji srpski književni časopis, Letopis Matice Srpske. To je najstariji živi časopis koji sa manjim prekidima izlazi i danas. On je pokrenut 1824. za 25. godinu u Budinu. Biblioteka Matice Srpske posjeduje i dragocene zbirke stare, sitne, neknjižne štampane građe, objavljenija, oglase, proglase, geografske karte, muzikalije, zatim knjige sa posvetama značajnih ličnosti, na primjer sa posvetom Vuka Stefanovića Karadžića Aleksandru Sandiću, Milutina Milankovića episkopu doktoru Irineju Ćiriću, Ive Andrića i Sidori Sekulić. Posjeduje vredna fototipska izdanja, Miroslavljevo evanđelje i Gutenbergovu Bibliju. Posebno kulturno-istorijsku i muzejsku vrednost imaju biblioteke celine, lične biblioteke i biblioteke ustanova i društava sa oko 125.000 publikacija. Među 40 ličnih biblioteka, najstarija po vremenu dolaska iz 1841. godine je biblioteka episkopa Platona Atanackovića, a najvrednija je lična biblioteka Save Tekelije, najveća privatna biblioteka u Srba u 18. veku i biblioteka njegovog zavoda Tekelijanuma. Rariteti biblioteke Matice Srpske obrađeni su u elektronskom katalogu najvećem u zemlji. Zbirke starih i retkih knjiga predstavljene su i u katalozima starih i retkih knjiga, ćirilskih rukopisnih knjiga i katalogu legata. Kao posebne izdanja objavljene su publikacije o Sretenu Mariću i Rašku Dimitrijeviću. Knjige se čuvaju pod posebnim uslovima u magazinu za raritete, a koriste se u specijalizovanoj čitaonici. Posebna pažnja se poklanja restauraciji, konzervaciji i knjigovezačkoj zaštiti.
Sva izdanja do 1867. godine su mikrofilmovana, a u toku je i dugoročni projekat digitalizacije zbirki. Saradnja sa 320 institucija iz 50 zemalja omogućuje da se obogate fondovi i da se korisnicima obezbede i knjige i publikacije koje su retke kod nas. Biblioteka Matice Srpske sarađuje sa nacionalnim bibliotekama, Bibliotek Nacional u Parizu, British Library u Londonu, Ruskom nacionalnom bibliotekom, Kongresnom bibliotekom u Vašingtonu, univerzitetskim, specijalnim bibliotekama Akademija nauka, a značajna je i saradnja sa slavističkim centrima u svetu. Biblioteka snabdeva srpskom knjigom i lektorate i slavističke centre. Godišnje se razmeni 15.000 publikacija, uključujući sva izdanja biblioteke i Matice Srpske. Od svog osnivanja prikuplja i sve publikacije koje se objavljuju u dijaspori. Zbirke Biblioteke Matice Srpske popunjavaju se obaveznim primjerkom, kupovinom, razmenom, poklonom i depozitom FAO i UNESCO i svake godine povećavaju se za oko 75.000 publikacija. Biblioteka obavezni primjerak Srbije prima od 1948. godine, a obavezni primjerak bivše države Jugoslavije primala je od 1965. godine. Popunjavanje fondova razmenom datira još od 1830. godine, kada je Biblioteka Matice Srpske uputila prve knjige na poklon Carskoj biblioteci u Beču, Narodnoj biblioteci u Pragu i Ruskoj imperatorskoj akademiji nauka u Petrogradu. 2 godine kasnije Ruska imperatorska akademija je zauzvrat poslala Biblioteci Matice Srpske 24 knjige, a one se i danas nalaze u zbirkama. Fondovi se od osnivanja obogaćuju legatima i poklonima, tako da u zbirke godišnje uđe oko 20.000 publikacija koje su pokloni. Još jedan od načina obogaćivanja fondova je kupovina, a na taj način se nabavljaju knjige koje ne postoje u fondovima. Depozitom se dobijaju publikacije FAO, Centra za poljoprivredu i ishranu, Ujedinjenih nacija i UNESCO. Biblioteka Matice Srpske je depozitna biblioteka za njihova izdanja od 60. godina prošlog veka. Za poslednjih 20 godina fondovi Biblioteke Matice Srpske bogatiji su za preko 1.200.000 novih publikacija. Primamo sve knjige, sve časopise, sve novine, sve publikacije, sav sitni štampani materijal, CD, DVD, znači sve vrste onoga, sve ono što se smatra bibliotečkim materijalom, a ta koncepcija nacionalne biblioteke ustanovljena je još u 19. veku, znači još pre preseljenja Biblioteke Matice Srpske iz Pešte u Novi Sad. 1859. tadašnji matičin sekretar Jovan Đorđević je zapisao Biblioteka Matičina, koja će svuda pokraj Matice biti i ostati, trebalo bi da ima za najglavnije načelo obzirati se na one knjige koje se srpstvama u kom pogledu tiču. Da se ona, biblioteka, od sad na svaku srpsku knjigu i svake srpske novine izlazile ma u kom našem predelu, pisane bile kirilicom ili latinicom, stalno prenumerira. Znači, već tada je postavljena koncepcija nacionalne biblioteke 1859. godine. 40 godina kasnije, još jedan znameniti bibliotekar Biblioteke Matice Srpske, Jovan Radonjić, zapisao je Biblioteka Matice Srpske valja da reprezentira srpsku nauku i srpsku literaturu uopšte, mora imati svaku knjigu, brošuru, povremene spise i novine, sve književne tvorevine našega naroda od početka našega književnog života pa do najnovijeg vremena, da bi se na taj način uočio duševni razvoj našega naroda. Biblioteka Matice Srpske valja da prikuplja svako strano delo koje se o Srbima bavi. Danas Biblioteka Matice Srpske godišnje obaveznim primjerkom bude obogaćena za oko 75.000 publikacija. Biblioteka je prošla put od tradicionalne do savremene ustanove. U Biblioteci Matice Srpske potpuno su automatizovani prijem, inventarisanje, nabavka i razmena publikacija, obrada zbirke stare i retke knjige i legata, CIP obrada publikacija u štampi, tekuća i retrospektivna obrada publikacija, bibliografska obrada, analitička obrada periodike, učlanjivanje korisnika i pretraživanje elektronskog kataloga. Odeljenje obrade bavi se unošenjem podataka u elektronsku bazu, obrađuju se nove knjige, kao i one koje su prethodno obrađene u starom listnom katalogu i periodična izdanja. Posebna građa neknjižnog materijala formira fond posebnih zbirki.
To su kartografsko-geografska zbirka, karte i planovi, atlas i turistički vodiči razglednice, zbirka muzikalija, note, ploče, kasete, videokasete, CD-i i muzički programi, likovno-grafička zbirka, plakati, razglednice sa umetničkim sadržajem, katalozi umetničkih izložbi, zbirka sitnog i dokumentacionog materijala, adresari, kalendari, pozivnice, programi, priredbi, recepti, telefonski imenici, stripovi i proglasi. U elektronsku bazu biblioteke unose se i podaci o prilozima i tekstovima objavljenim u periodičnim izdanjima, pre svega u matičnim publikacijama, letopisu Matice Srpske, u 11 matičnih naučnih zbornika, godišnjeg u biblioteke Matice Srpske i u preko 100 periodičnih izdanja iz Vojvodine. Sve to čini da se elektronska baza biblioteke popunjava svakodnevno i da je to najveća baza takvog tipa kod nas u Srbiji, koja danas ima preko 1.170.000 zapisa. Svaki od tih zapisa pretraživ je preko 80 parametara. Kada je 2003. godine u okviru projekta Virtualna biblioteka Srbije formiran, odnosno obnovljen uzajamni katalog, elektronska baza biblioteke, koja je i u to vreme bila najveća, postala je osnova za formiranje tog uzajamnog kataloga kojem su pridodate baze Narodne biblioteke Srbije, Univerzitetske biblioteke Svetozar Marković u Beogradu i Jugoslovenskog bibliografskog instituta. Ovom uzajamnom katalogu priključile su se i druge biblioteke, kao univerzitetske, fakultetske, narodne, specijalne biblioteke iz cele Srbije, tako da on danas okuplja oko 140 biblioteka u taj sistem iz cele Srbije. U biblioteci Matice Srpske knjige objavljene u Vojvodini, pošto biblioteka, kao što ste već čuli, prima obavezni primerak iz Vojvodine, obrađuju se prvi put i ti zapisi uključuju se u uzajamni katalog, a iz uzajamnog kataloga preuzimaju se za izradu tekuće bibliografije Srbije i bibliografije Serbika. Tako bogata elektronska baza omogućava razne ispise, pre svega kataloga i bibliografija, a u biblioteci Matice Srpske najvažniji bibliografski posao je izrada bibliografije knjiga u Vojvodini. Bibliografija knjiga u Vojvodini se priprema od 1981. godine i objavljuje u godišnjim sveskama. Petojezična je i obuhvata publikacije na jezicima na kojima se govori u Vojvodini, srpskom, mađarskom, slovačkom, rumunskom i rusinskom. U grupi Ostali jezici su knjige objavljene na jezicima ostalih nacionalnih manjina i na svetskim jezicima. Opisuje sva izdanja objavljena u pokrajini, kao i ona koja su vojvođanski izdavači i savremeni autori objavili ili štampali van Vojvodine. Osim ove, u biblioteci Matice Srpske priređuju se i specijalne bibliografije. Poslednja i najznačajnija je bibliografija Ive Andrića, koja je pripremljena u biblioteci Matice Srpske u elektronskom obliku povodom 50 godina od dodeljivanja Nobelove nagrade Ivi Andriću i obuhvata period od 1911. do kraja 2010. godine. U štampanom obliku biće objavljena zajedno sa zadužbinom Ive Andrića i Srpskom akademijom nauka i umetnosti. Referalni centar Biblioteke Matice Srpske istražuje korišćenje najaktuelnijih naučnih, stručnih i poslovnih informacija iz strane literature i citiranosti radova naših naučnika u svetskim i domaćim časopisima. Tematska pretraživanja se vrše uz pomoć baze podataka Indeksi naučnih citata, imaju najkompletniju zbirku indeksa u Srbiji koja datira od 1945. godine, kao i posredstvom servisa Kopson, konzorcijuma Biblioteka Srbije za objedinjenu nabavku koji omogućavaju pristup hiljadama doktorskih disertacija, preko 30.000 elektronskih časopisa i preko 40.000 elektronskih knjiga. Biblioteka Matice Srpske je 2001. godine bila jedan od inicijatora za formiranje Kopsona.
Među bibliotečkom pozajmicom se nabavljaju primarna dokumenta, a kopije radova i knjige se naručuju iz Subito centra, konzorcijuma biblioteka Nemačke, Austrije i Švajcarske, britanske biblioteke kao i ostalih svetskih nacionalnih i stručnih biblioteka. Od 1982. godine Biblioteka Matice Srpske učestvuje u izradi međunarodne baze podataka za poljoprivredne nauke i tehnologiju AGRIS, čiji je osnivač organizacije Ujedinjenih nacija za ishranu i poljoprivredu FAO. Za 25 godina postojanja formirani su i fondovi doktorskih disertacija sa preko 5000 jedinica, magistarskih radova sa preko 2000 jedinica, fond specijalističkih radova, radova sa stručnih bibliotečkih ispita, fond jugoslovenskih standarda i fond patenata. Referentni centar Biblioteke Matice Srpske osnovan je 1985. godine sa zadatkom da poveže protok i korišćenje najaktualnijih naučnih, stručnih i poslovnih informacija i stranih literature sa korisnicima tih informacija. Zato u referentnom centru imamo najpouzdanije informacije o informacijama. Delatnosti referentnog centra su raznovrsne i podrazumevaju tematska pretraživanja, međubibliotečku pozajmicu, pretraživanje citiranosti radova naučnika u stranim bazama, učestvovanje u izradi međunarodne baze AGRIS i formiranje raznih fondova. Biblioteka Matice Srpske ima 7 čitaonica i 5000 članova godišnje. Za prvih 6 meseci ove godine, biblioteka je u svoje zbirke uključila više od 34.000 publikacija, a u biblioteku se učlanilo oko 2200 novih čitalaca. Čitaoci pronalaze potrebne publikacije pretražujući klasične bibliotečke informacije i elektronski katalog knjiga, časopisa, novina, članaka, publikacija posebnih zbirki i elektronskih publikacija. Složenije pretraživanja baza podataka obavljaju bibliotekari, informatori i na zahtev čitalaca pripremaju bibliografske ispise iz elektronskog kataloga biblioteke. Naš je osnovni zadatak da dajemo informacije iz baze podataka, elektronske baze podataka i listnih kataloga Biblioteka Matice Srpske. Biblioteka Matice Srpske ima oko 3,5 miliona publikacija koje su dostupne tokom celog dana u 7 naših čitaonica. Čitaonice ukupno imaju 200 čitalačkih mesta i godišnje se učlani u našu biblioteku oko 5000 korisnika. Korisnici su pretežno naučni radnici, istraživači, a naravno ima i jako puno studenata, pošto Biblioteka Matice Srpske od osnivanja Univerziteta u Novom Sadu od 1960. godine vrši funkcije univerzitetske biblioteke. Novi magazin koji je otvoren svečano 23. novembra 2007. godine koji ima 4300 metara kvadratnih na 4 nivoa, može puno da se smesti. Tu je uglavnom predviđen prostor za knjige, legate, zavičajnu zbirku Vojvodine, 2 čitaonice i radni prostor za kolege koje rade obradu posebnih fondova. U samom magazinu ima 20 km pokretnih metalnih polica, to je takozvani najsavremeniji kompaktni smeštaj, znači pokretni smeštaj u kome smeštamo knjige koje stižu obaveznim primjerkom, poklonima i legatima. Značajan deo aktivnosti u ovom odeljenju čini i međubibliotečka pozajmica, knjiga i kopija članaka iz novina i časopisa. Znači da za naše korisnike međubibliotečkom pozajmicom otprilike godišnje realizujemo preko 2500 zahteva za publikacije iz drugih biblioteka i publikacije koje mi šaljemo drugim bibliotekama. Mahom tu saradnju ostvarujemo sa Narodnom bibliotekom Srbije i Univerzitetskom bibliotekom Svetozar Marković iz Beograda. Odeljenje za matične poslove ili matično odeljenje, kako mi to zovemo, ima neke, uslovno rečeno, 3 segmenta aktivnosti. Najvažnija je matičnost. Biblioteka Matice Srpske je matična biblioteka za matične narodne biblioteke u Vojvodini i visokoškolske biblioteke. Ona prati i pomaže njihov rad i nastoji da ih uključi u bibliotečko-informacioni sistem u celini. Ta neka vrsta stručne pomoći ogleda se u odlasku u stručne nadzore, organizovanju stručnih seminara,
organizovanju i pripremi stručnih ispita. Znači, kod nas u biblioteci Matice Srpske mogu se polagati stručni ispiti za bibliotekara, knjižničara, više knjižničara i to se radi u 2 ispitna roka. Jedan je u proleće, jedan je u jesen. Svake godine objavljuju se analize radova visokoškolskih i narodnih biblioteka u Vojvodini. Odeljenje za matične poslove priprema i tematske izložbe iz zbirke biblioteke kojima se obeležavaju značajni jubileji iz istorije, kulture i nauke. Do kraja prošle godine izložbe su pripremane u vitrinama biblioteke. Od početka ove godine rade su u elektronskoj formi, a posetioci biblioteke aktuelne elektronske izložbe i prezentaciju retkosti biblioteke mogu pogledati u prostoru javnog kataloga gde su postavljeni ekrani na kojima se prikazuju.